U cilju unapređenja bezbjednosti građana Bijeljina od prošle godine vodi se intenzivne aktivnosti na postavljanju sistema video nadzora grada Bijeljina. Prošle godine načelnik policijske uprave Bijeljina je održao više radnih sastanaka sa gradonačelnikom grada Bijeljina i njegovim saradnikom i u cilju unapređenja bezbjednosti građana i njihove imovine sagledava se mogućnost znači da se na području grada Bijeljina uspostavi sistem video nadzora. Na osnovu tih njihovih zajedničkih razgovora, grad Bijeljina je 25. jula prošle godine dostavio Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske inicijativu, odnosno pismo namjere za uspostavljanje sistema video nadzora na području grada Bijeljina. Na osnovu te inicijative Ministarstvo unutrašnjih poslova je oformilo komisiju. Komisija je znači sa organizacijom jedinicama koje egzistiraju na području grada Bijeljina, kriminalistička policija, policijske stanice Bijeljina 1, Bijeljina 2, policijska stanica Jadnja, policijska stanica za bezbjednost saobraćaja, znači sagledala sve potrebe i definisala sve lokacije na području grada Bijeljina koje bi trebalo biti pokrivene video nadzorom u cilju unapređenja bezbjednosti građana njihove imovine. Kada su nama znači terena operativne jedinice dostavile te informacije, komisija je zajedno ponovo sa njima izašla na teren, na svaku lokaciju, sa stručnim licima znači izvršila snimanje lokacije, fotografisanje, sagledala mogućnost dovoda optičkog kabla, električnog napajanja na tu lokaciju i definisala svaku lokaciju. Radom na terenu definisane su ukupno 103 lokacije na kojima bi trebalo izvršiti postavljanje 237 kamera video nadzora. Uglavnom su ovdje u pitanju lokacije, znači objekti kao što su škole, vrtići, dom zdravlja, bolnice, gradski trg, autobuska stanica, gradski stadion, značajnije raskrsnice na području grada Bijeljina, veća mjesta okupljanja građana i značajniji privredni i drugi objekti za grad Bijeljina, kao i drugi objekti, znači ono što treba pokriti video nadzorom. Trenutno se realizuje prva faza ovog projekta, s obzirom na značaj projekta i finansijska sredstva koja je potrebno izdvojiti za ove radove. Nakon sagledavanja lokacije na terenu, komisija je sačinila sporazum između Ministarstva unutrašnjih poslova i grada Bijeljina, kome su definisane određene prava i obaveze. Tim sporazumom također komisija je paralelno izradila elaborat, odnosno projekat sistema video nadzora za grad Bijeljina. Tim projektom je znači predviđeno 103 lokacije na koje treba instalirati 237 kamera. S obzirom da je to zahtjevan projekat s aspekta financija, grad Bijeljina je izrazio želju da se projekat realizuje u dvije faze. Na osnovu toga komisija je znači definisala prioritetne lokacije, odnosno 57 prioritetnih lokacija na koje treba instalirati 137 kamera u prvoj fazi. Nakon toga grad Bijeljina je izvršio tendersku proceduru nabavke opreme kao i raspisivanje tenderske procedure za izvođenje za izvođača i pripremnih radova. Oprema je od strane grada Bijeljina za prvu fazu nabavljena, komisijski preuzet od strane policijske uprave Bijeljina i u narednom periodu kako se budu lokacije rješavale, Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno naši stručna lica će vršiti instalaciju opreme na pripremljene lokacije. Postavljanje sistema video nadzora u Bijeljini podići će nivo bezbjednosti građana. Svugdje u okruženju pa i u svijetu znači video nadzor više nije luksuz, to je jedna prijeka potreba, znači i on će imati svoj značaj kako u preventivnom smislu, u smislu odvraćanja određenih lica od činjenja prekršaja, krivičnih djela i drugih devijantnih ponašanja, pa do ogromne pomoći našim operativnim organizacijom jedinicama u dokumentovanju određenih krivičnih djela. Također, rukovodstvo policijske uprave Bijeljina planira u narednom periodu da obiđe i ostale lokalne zajednice kao što su opštine Lopare, Ugljevik, Donji Žabar i Pelagić u Šamac, gdje ćemo sa rukovodstvom ovih lokalnih zajednica pokrenuti priču za izgradnju sistema video nadzora i na području ovih lokalnih zajednica. Na taj način bi zaokružili jednu cjelovitu sliku izgradnje sistema video nadzora na području policijske uprave Bijeljina,
A također, da znate da je i naše ministarstvo unutrašnjih poslova već realizovalo određene projekte na području istočnog Sarajeva, rade se projekti na području Policijske uprave Banja Luka, Zvornik, tako da je u skorije vrijeme planira se cijelo područje Republike Srpske pokrit sa video nadzorom, što će biti jedan cijelov sistem video nadzora. Veliki brat snimaće 24 sata dešavanja na najprometnijim lokacijama u gradu, što će, kako smatraju nadležni, poboljšati bezbjednost ali olakšati borbu protiv kriminala. Kamere će pokrivati najfrekventnije raskrsnice, ulaze u grad i ulice. Izvođač radova je izabrana, oprema nabavljena. Vrijednost radova je oko 240.000 maraka. Ovaj posao grad Bijeljina realizuje u saradnji sa MUP-om Republike Srpske.